nije slučajno što krećemo iz Bijelog Polja, jer je ovdje i rođena ideja saradnje sa Sport Visionom i uvođenja kompanije Sport Vision u Crnu Goru. A sa druge strane, ovo je zavičaj braće Veličković, kojemu se oni sa poštovanjem i pažnjom i velikom ljubavlju uvijek vraćaju. Sport Vision kao brend u Crnoj Gori je rastao zajedno sa sportom i danas produžetkom saradnje sa Crnogorskim olimpijskim komitetom i ulazak u drugu deceniju naše uspješne saradnje, to naše partnerstvo dobija novu dimenziju. Nike kompanija, čiji smo partneri, poručuje da svi ljudi koji imaju tijelo su i sportisti. Mi to ovdje u Crnoj Gori realizujemo veoma uspješno i stvaramo neku novu realnost. Obezbeđujemo opremu olimpijskog kvaliteta, dostupnu svim sportistima. Nike brand koji će nositi naši sportisti je zaista prestižan brand i on nastavlja rame uz rame sa značajnim sportskim nacijama i prosto to samo po sebi nosi i lijepu i poruku i nešto što predstavlja zaista jedan, rekao bih, kontinuitet, jedan prestiž i jedan dobar odnos koji naši sportisti i naši sportski radnici njeguju prema toj kompaniji i već dugi niz godina.